Tradicionalno Gradski sportski savez Novog Sada proglašava najbolje u 9 kategorija. Među nagrađenima bilo je onih koji posljednjih godina gotovo redovno primaju priznanja, ali i novih mladih sportista pred kojima je uspešna budućnost. Ovo je grad gde rastu i stasavaju mnogi sportisti koji su samo ono najbolje doneli ovom gradu i pokazali ga u najlepšem svetlu i nosioci su raznih svetskih, evropskih i državnih priznanja i titula. Za najbolju sportiskinju ponovo je izabrana atletičarka Vojvodine Ivana Španović, evropska prvakinja u skoku u dalj. Najuspešniji sportista u 2019. godini je Vuk Todorović, odbojkaš Vojvodine, reprezentativac, osvajač zlatne medalje na evropskom prvenstvu. U konkurenciji osoba sa invaliditetom i ove godine najuspešnija je bila Borislava Perić-Ranković sa 2 zlatne medalje sa evropskog šampionata. Da kažem da ne samo da ja, nego i stvarno treniseri osoba sa invaliditetom, da ćemo naravne godine dati sve od sebe da opravdamo očekivanja i da možda još koji put obradamo i ovaj grad i ovu naciju. Najbolja ženska ekipa su stonoteniserke Novog Sada, a najbolji muški sastav su odbojkaši Vojvodine. Vojvodina je sigurno jedan od glavnih činioca srpske odbojke, pošto imamo predstavnike i u pionirskoj, kadetskoj, juniorskoj i seniorskoj reprezentaciji. Upravo sad 6 naših igrača je na širem spisku za pripreme za kvalifikacioni turnir za olimpijske igre koje će se održati u januaru u Nemačkoj. Najbolji trener je Vladimir Jovičić iz judo kluba Slavija, a najuspešniji klub u celini je rukometni klub Vojvodina. Zahvalim Sportskom savezu grada Novog Sada na ovome priznanju koje nas sigurno obavezuje da u sljedećoj godini budemo samo još bolji nikako gori. Čestam se na predstojeće praznike i vidimo se na sljedeće godine isto povodom. Za najuspešniju juniorku izabrana je džudistkinja Slavije Nadežda Petrović, vice šampionka Evrope, a najbolji junior je rukometaš Vojvodine Luka Rogan.